Dobro veče u centralnoj informativnoj emisiji. Ovo su vijesti dana. Na policijsku stanicu u Zavidovićima bačena bomba, počinilac i dalje nije uhapšen. Istragom rukovodi državno tužilaštvo jer postoje indicije da je riječ o novom terorističkom napadu. Predsjednik Europskog vijeća u posjeti Bosni i Hercegovini. Ova zemlja nema druge alternative osim Europske unije. Turska oborila vojni ruski avion, ubijeni ruski piloti. Putin smatra da mu je Turska zabila nož u leđa, a Turska zatražila vanredni sastanak NATO-a zbog obaranja ruskog aviona. U Zavidovićima je sinoć bačena eksplozivna naprava na aneks zgrade policijske stanice. Povrijeđenih nije bilo, a policija traga za počiniocem ili više njih. Zbog indicija da se radi o mogućem novom napadu, rukovođenje istragom preuzelo je tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Vijest da je na policijsku stanicu Zavidovići bačena eksplozivna naprava potvrdila je glasnogovornica MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona Aldina Ahmić. Budući da raspolažemo određenim indicijama da u ovom slučaju postoje elementi krivičnog djela terorizma, postupanje u ovom slučaju je preuzelo tužilaštvo Bosne i Hercegovine koji rukovodi ovom istragom i po čijem nalogu je formiran zajednički policijski tim Državne agencije za istrage i zaštitu Federalne uprave policije i Ministarstvo unutrašnjih poslova Zeničko-Dobojskog kantona. Ovaj policijski tim poduzima intenzivne operativne aktivnosti na terenu sa ciljem identifikovanja i lociranja izvršioca ovog krivičnog djela. Iz SIP-a je također potvrđeno da je formiran specijalni združeni tim koji provodi istražne radnje. Općinski načelnik Suad Omerašević ističe da je prirodno da ovakvi događaji unose nemir među stanovnike, ali vjeruje da će nadležni brzo razriješiti ovaj slučaj. Naravno da dođe ovo zabrinjavajuća situacija i za građane općine Zavidović i građane Bosne i Hercegovine generalno i razočaravajuća naravno, ali evo vidim da državne snage, sigurnosti, policijske snage su uzeli posao u svoje ruke, vjerujemo da će oni rasvijetliti ovakav događaj. Ovo doprinosi jednom osjećaju sigurnosti i mislimo da unatoč razočarenjima i zabrinutosti ne bi trebalo biti prostora za paniku. Bomba je bačena na dio krova zgrade gdje se nalazi odjel za izdavanje ličnih dokumenata. Pričinjena je manja materijalna šteta. Kako je danas prenio Avaz, bomba na policijsku stanicu u Zavidovićima bačena je i preksinoć, ali nije eksplodirala. Isti izvor ističe da je ova bomba bačena na krov stanice odakle je spala, a policija ju je ispred stanice pronašla jučer oko 16 sati i 30 minuta. Još uvijek nema informacija o pronalasku i lociranju osumnjičenih u ovom slučaju. Nakon radnih posjeta Beogradu, Tirani i Skoplju, predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk doputovao je u Sarajevo. Tusk se tokom jednodnevne posjete Sarajevu sastao sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Izbjeglička kriza, borba protiv terorizma i integracijski put Bosne i Hercegovine u Europsku uniju su bile glavne teme razgovora u zgradi predsjedništva. Predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk odao je danas počast žrtvama terorističkog napada koji se desio prošle sedmice u Rajlovcu. Rekao je da je terorizam globalni problem koji ne poznaje granice, što pokazuju i napadi koji su se dogodili u Parizu, Bejrutu i drugim dijelovima svijeta. Ovo je naša zajednička odgovornost. Ja stvarno cijenim vašu predanost radu na rješavanju ovog problema i vašim naporima koje ste uložili kad ste se suočili sa ovim izazovom konkretno ovdje u Sarajevu. Ovo također podrazumijeva i rad na prevenciji radikalizacije i borbi protiv ekstremizma. Migracije su također veliki izazov sa kojima se Europa suočava. Broj izbjeglica koji se kreće rutama koje vode između ostalog i kroz Europu je do sad neviđen. I situacija je pogoršana dodatno time kolone izbjeglica dodatno, da tako kažem, ugrožene od onih koji pokušavaju da prokrijumčare određene elemente. Da bismo zadržali kontrolu, neophodan nam je sveobuhvatan plan i koordinisana kooperacija u čitavom regionu.
Dragan Čović, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, rekao je da sigurnosni problemi u zemlji ne smiju biti prepreka na putu ka Evropskoj uniji. Sigurnosni problemi koji nas okružuju svakako ne smiju biti razlog da zaustave nas na ovom euroatlantskom putu. Čak što više, mi mislimo da je to prava šansa da Bosna i Hercegovina upravo pojača sve ono što je propustila zadnjih 10 godina, kako bi vrlo skoro, to smo jučer razgovarali sa gospođom Mogherini, predala našu aplikaciju za članstvo i nastavila sa preuzetim obaveza koje smo definirali u našoj agendi. Za Bosnu i Hercegovinu nema druge alternative osim Evropske unije, rekao je Tusk na kraju svog obraćanja u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine. Federalna uprava policije danas je prezentovala detaljnije informacije o operativnoj akciji Most koja je provedena na prostoru Federacije Bosne i Hercegovine. U ovoj akciji izvršeno je 20 pretresa i uhapšeno 16 osoba te zapljenjeno 25 kg materije koja asocira na opojnu drogu. Mirko Kuprešaković, rukovodilac i koordinator akcije Most, izvijestio je da je do sada obrađeno 20 osoba, 16 lišeno slobode, od toga 15 u kantonu Sarajevo i jedna u Goroždu. Osim droge, pronađena je i veća količina oružja. Pronađena je veća količina automatskog naoružanja, vojno-formacijskih eksplozivnih sredstava, veća količina pištolja, i pronađena je izvjesna količina novca. U kantonalnom sudu Sarajevo jutros je već održano ročište za određivanje pritvora za nekoliko uhapšenih u ovoj akciji. Ja sam danas prisutna na ročištu za određivanje pritvora za 5 lica. Sud trenutno odlučuje o mom prijedlogu, a ostala lica, ne znamo da li je to 9 ili više, vjerovatno više, će biti ispitana večeras ili sutra u toku dana. Droga je bila predviđena za prodaju na domaćem ilegalnom tržištu. Novinare je interesovala da li bi taj novac mogao biti iskorišten za finansiranje terorističkih aktivnosti i da li je u dosadašnjem radu FUP-a zabilježen takav slučaj. Mogu vam reći da se uopće ove naše aktivnosti, osobe, niti predmeti koje smo pronašli ne mogu dovesti u vezu sa finansiranjem terorizma. Količina oduzete droge, ali i broj uhapšenih bi mogli biti i veći s obzirom da i dalje traju pretresi na nekoliko lokacija. Do sada se pretpostavlja da se radi o nekoliko vrsta droge, amfetamin, speed, hašiš, ekstazi i marihuana. U sudu Bosne i Hercegovine danas je održana statusna konferencija u predmetu Naser Orić i Sabahudin Muhić, koje je tužilaštvo Bosne i Hercegovine tereti za ratni zločin na području Srebrenice i Bratunca. Datum početka suđenja Oriću i Muhiću bit će određen nakon što Haški sud odluči o zahtjevu Orićeve odbrane da se postupak protiv njega obustavi. Odbrana Nasera Orića danas je obavijestila sud Bosne i Hercegovine o podnesenoj žalbi Haškom tribunalu u kojem traže da se obustavi postupak protiv Orića pred sudom Bosne i Hercegovine jer je riječ o presuđenoj stvari pred Međunarodnim sudom. Odbrana je obavijestila sud dana 9.11.2015. godine da smo mi podnijeli podnesak pred mehanizmom za Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju gdje dakle, radi se o podnesku o rješavanju kao da se riješi kao prethodno pitanje po načelu non bis in idem. Podnesak je zaprimio mehanizam i dostavljen je Haškom tužilaštvu na odgovor. U međuvremenu, dakle od momenta kad smo vam dostavili ovaj podnesak, odnosno kada smo vas obavijestili o ovoj proceduri, do danas tužilaštvo Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju je dalo svoj odgovor na podnesak odbrane. Danas ističe rok, dakle danas će odbrana uputiti odgovor na odgovor tužilaštva Haškog tribunala i onda očekujemo odluku mehanizma. Dakle, još uvijek ta odluka nije donesena. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine u predmetu protiv Orića i Muhića planira saslušati ukupno 30 svjedoka i prezentirati 63 materijalna dokaza. Tužilaštvo odustaje od saslušanja svjedoka pod rednim brojem 10 u optužnici Samira Avdića, obzirom da je odbrana prvooptuženog Nasera Orića dostavila zvučni snimak razgovora na kome se čuje da razgovor vode, a po pozivu ovog svjedoka prema optuženom, u kome se svjedok Samir Avdić obraća optuženom i iznosi svoju želju da mu optuženi na neki način pomogne da dođe u Bosnu i Hercegovinu iz mjesta gdje se on trenutno nalazi i da ako on dođe, da će on svjedočiti kao svjedok odbrane
da je pod nekom, tamo gdje se nalazi pod nekom prisilom i prinudom, pa tako da tužilaštvo, obzirom da ovaj svjedok nije ključan za predmet optužnice i da se optužnica na njemu u velikoj mjeri ne temelji, odustaje od saslušanja ovog svjedoka. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je danas predložilo da Oriću i dalje ostanu na snazi mjere zabrane. Pratite Oben Info. U nastavku slijedi Vox Populi. Mimo, izvoli. Hvala lijepa. Poštovanje, dragi gledaoci, vrijeme za Vox Populi televizije Oben. Pita se čovjek jutros na Twitteru, ako profesorica muzičke akademije zamijeni košarkaša na mjestu predsjednika Skupštine kantona, je li to kao neki pad u nivou stručnosti ili šta? Samo se čovjek pita, s razlogom. Idemo dalje. Piše Slobodna Bosna da je na zadnjoj sjednici Senata i Upravnog odbora Univerziteta u Sarajevu, koju su prisustvovali kantonarni premijer Elmedin Konaković i ministar za obrazovanje, nauku i mlade, Elvir Kazazović, došlo do žustre rasprave oko uređenja financijskih odnosa između fakulteta. Prijedlogu da Sarajevski univerzitet ima jedan račun, a svi ostali fakulteti podračune, oštro su se usprotivili predstavnici grupe ACIE medicinskih nauka, koji su jednako tako kritikovali i plan za sanaciju dugovanja farmaceutskog fakulteta. Nakon što je naime Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine zaprijetila Sarajevskom farmaceutskom fakultetu prinudnom naplatom duga od skoro 7 miliona maraka, čelnici su univerziteta u Sarajevu predložili da svi fakulteti solidarno izmire dugovanja. No, predstavnici grupacije medicinskih nauka poručili su kako je neprihvatljivo da Sarajevski univerzitet plaća dugove farmaceutskog fakulteta, a da bivša dekanesa Elvira Kovač-Bešović nikada nije odgovarala za milijunski kriminal. Sporni je dug, podsjećaju, nastaje u periodu od 2002. do 2012. a budući da bivša dekanesa za uposlenike fakulteta 10 godina nije plaćala ni doprinose na plate, ni porez. Jedna dobra vijest. Naime, vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela uredbu kojom se prepisuju kriteriji za utvrđivanje korisnika i način raspodjela dijela prihoda po osnovi naknade za privređivanje igara na sreću, a koji se uplaćuju u proračun Federacije u skladu sa zakonom o igrama na sreću. Dio prihoda ostvarenih po osnovu naknada za privređivanje igara na sreću bit će raspoređen za finansiranje programa i projekata koji se odnose na liječenje i rehabilitaciju teško oboljele djece i mladih, koje je jedino moguće raditi izvan Bosne i Hercegovine. Dio prihoda namijenjen je zaštiti prava djece koje su žrtve zlostavljanja, pedofilije, prosjačenja, zatim za zadovoljavanje potreba osoba sa invaliditetom, za sudjelovanje u liječenju, prevenciji i borbu protiv ovisnosti o drogi, alkoholu, igrama na sreću i kocki, te za smještaj u sigurne kuće. Nadam se, žestoko navijam, da će ova uredba zaživjeti i biti pretočena u gore navedene svrhe. Vraćamo se Oben Info. Hvala Mimo. Svečanim presjecanjem Vrpce danas su otvoreni i pušteni u promet lot 2A i lot 2B Sarajevske obilaznice dionica Butila-Briješće sa petljom Butila. Ovim je Sarajevo spojeno sa koridorom 5C. Petlja Butila izgrađena je u sklopu realizacije projekta Sarajevske obilaznice dionice Jošanica petlja Butila lot 1. U ime vlade Federacije Bosne i Hercegovine projekat je implementiralo javno preduzeće Ceste Federacije, čiji je direktor Ljubo Pravdić podsjetio kako se petlja Butila sastoji od tri nivoa. Dionica Sarajevske obilaznice lot 2 se sastoji iz dvije poddionice, petlja Butila-Briješće lot 2A i Briješće stup lot 2B. Kroz spomenuta tri nivoa, prema riječima Pravdića, saobraćaj će se odvijati od obilaznice Sarajevo prema pravcima Zenica-Mostar, ulazak i izlazak iz Sarajeva prema Zenici, te ulazak i izlazak iz Sarajeva prema Mostaru. Prema njegovim riječima, ukupna vrijednost radova na petlji Butila iznosi oko 16 miliona eura. Neuspješno okončanim radovima, premijer Federacije Fadel Novalić čestitao je izvođačima radova. Kroz akcioni plan reformske agende, vlada Federacije Bosne i Hercegovine predvidjela značajno intenziviranje ulaganja u putne komunikacije. Ne samo zbog toga što to povećava naše, znači, ekonomske aktivnosti i broj zaposlenosti, nego i zato što je komunikacije su postale pitanje standarda. Izgradnja mreže autoputa je, dakle, naše prioritetno opredjeljenje, jer je izuzetno važna za ukupni privredni rast. Ministar prometa i veza Federacije Denis Lasić istakao je kako je današnjim puštanjem u promet dijela Sarajevske obilaznice otvorena kapija glavnog grada Bosne i Hercegovine. A u ovim trenucima u zgradi predsjedništva u toku je svečani prijem povodom Dana državnosti.
Predsjedavajući Dragan Čović i član predsjedništva Bakir Izetbegović su domaćini prijema. Prijemu prisustvuju brojne zvanice, među kojima i predstavnici diplomatskog kora. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić jučer je rekao da neće prisustvovati ovom prijemu jer Bosna i Hercegovina nema državnog zakona o praznicima. Kao i svake godine, do sada sutrašnji dan je neradni u federaciji, dok je u manjem BH entitetu uobičajeni radni dan. Turska je jutros oborila ruski avion. Vojni izvori Turske navode da je avion bio upozoren prije nego što je oboren. Vanjski ministar vanjskih poslova Rusije Sergej Lavrov otkazao je posjetu Turskoj predviđenu za sutra i predložio Rusima da ne posjećuju Tursku. Turska je zatražila hitnu sjednicu NATO-a. Turski zvaničnici su saopćili da je avion oboren jer je narušen suverenitet Turske. S druge strane, Rusija je istakla kako zračni prostor Turske nije narušen. Mislim da je avion oboren protuzračnom raketom i neko je donio odluku o tome. Mislim da to nije nesretan slučaj i mislim da je to svjesna akcija turske strane. Turska ima pravo da se brani i zaštiti interese svoje zemlje, poručio danas u Ankari premijer Ahmed Davutoğlu. Cijeli svijet treba da zna da ćemo činiti sve napore i poduzimati sve mjere u cilju zaštite naših granica, života i sigurnosti naših građana u svakom smislu. Reakciju naših zračnih snaga na letjelicu koja je narušila turski zračni prostor treba posmatrati u tom okviru. Jasno je da mi nemamo pristup iz kojeg bi se moglo zaključiti da pretendujemo na bilo čiju teritoriju. Pored toga, svi moraju znati da je naša dužnost, a i međunarodno pravo, poduzeti sve mjere u slučaju narušavanja sigurnosti naših granica na bilo koji način. Kako tvrdi Kreml, ruski borbeni avion Su-24, koji je danas oboren, nalazio se iznad Sirije u sirijskom vazdušnom prostoru. Ovo je saopćio portparol ruskog predsjednika Dmitri Peskov. A vidno razočaran, Putin je istakao kako je ovaj čin Turske zabijanje noža u leđa. Istakao je i raniji stav ruskih vlasti, a to je da je Turska oborila ruski borbeni avion 4 km od turske granice. Ljut je i zbog činjenice da se Turska odmah obratila NATO-u, a ne njima. Avion je eksplodirao u vazduhu i u plamenu pao na planinu Turkmen na sirijskoj strani granice. Turkmenski pobunjenici tvrde da su ubili oba ruska pilota aviona koje su oborile turske snage. Za kraj ćemo o vremenu. Sutra će u Hercegovini i jugozapadnim područjima Bosne preovladavati sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U ostatku zemlje pretežno oblačno vrijeme. U večernjim satima ponegdje u istočnim područjima Bosne je moguć slab snijeg. Jutarnje temperature od minus 5 do 1, na jugu od 4 do 8, a dnevne od 1 do 5, a na jugu do 13 stepeni. Bilo bi to sve u OBN Info, slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja. Doviđenja.